Nakon što je u subotu u dužini od 900 metara ova ulica presvučena prvim slojem asfalta, u prošlost su otišle razređene kocke i osjećaj talasanja dok se vozite ovim putem. Danas su radnici počeli da nasipaju asfalt i preskoču ulicu drugim slojem, a bit će postavljen i treći. Radi se o kapitalnom objektu vrednom 37 miliona dinara koji finansiraju Ministarstvo privrede i grad Vranje, kaže Dejan Stanović, većnik za infrastrukturu. Nakon ulice sledi asfaltiranje trotoara koji su sada prošireni, postavljanje ivičnjaka i javne rasvete. Istovremeno na ulazu u gradu uređuje se i ovo saobraćeno ostrvo, zaposleni postavljaju ivičnjake i taj posao je pri kraju, a osvežiće se i zelenilo. Iako skoro niste prolazili ovim delom grada, iznenadiće vas radovi koji počinju od izlaza iz grada pa sve do železničke stanice. Na jednoj deonici se preusmerava saobraćaj, a u toku je rekonstrukcija zgrade železničke stanice u Vranju.